Širom svijeta obilježen dan kada je nadvladano zlo koje propagirao fašizam. Povodom Dana Europe predsjednik Europskog parlamenta Martin Schulz poručio da Europa ostaje najbolje oruđe za rješavanje izazova i prijetnji 21. vijeka. Trojica makedonskih policajaca povrijeđenih tokom akcije protiv naoružane grupe u Kumanovu preminuli su u bolnici u tom gradu, saznaje televizija N1. Dobar dan, poštovani gledaoci. Počinju vijesti u 5 do 6. Dan pobjede nad fašizmom i nacizmom u Drugom svjetskom ratu danas se obilježava u velikom broju zemalja. Vijence na spomenik partizanu borcu na Gorici jutros je položila delegacija Crne Gore, predstavnici ambasada u Crnoj Gori i političkih partija. Centralna svečanost održava se večeras od 20 sati i 30 minuta na Trgu Republike u Podgorici. Potpredsjednik vlade Duško Marković poručio je da Crna Gora danas slobodna i demokratska država u kojoj svaki građanin ima uslove za razvoj i prosperitet. Prije tačno 70 godina nacistička Njemačka potpisala je kapitulaciju u najvećem oružanom sukobu u istoriji čovječanstva koji je odnio preko 70 miliona života. Od tada 9. maj se širom svijeta svečano obilježava kao Dan pobjede. Crna Gora danas obilježava jedan od najvažnijih datuma u istoriji savremenog čovečanstva. Ovo je dan kada su principi slobode, demokratije i ljudskog dostojanstva nadvladali zlo koje je propagirala fašistička filozofija. Dan pobjede povod je za podsjećanje na uspjeh saveznika koji su omogućili da demokratija i sloboda budu principi koji vode čovječanstvo, rekao je Marković. Danas je Crna Gora slobodna i demokratska zemlja, danas je Crna Gora zemlja u kojoj građan ima uslove za sveukupan svoj razvoj i prosperitet. Vijence na spomenik partizanu borcu položili su i poslanik Izet Bralić, potpredsjednik Subnora Zuvdija Hodžić, predstavnici Socijalističke narodne partije, Socijaldemokratske partije, Pozitivne Crne Gore, Demokratske Crne Gore i Građanskog pokreta Ujedinjena reformska akcija. Centralna svečanost povodom Dana pobjede održava se večeras na Trgu Republike u Podgorici. Govorit će predsjednik Crne Gore Filip Vujanović i predstavnik Subnora Crne Gore, a bit će prikazan dokumentarni filmski materijal iz Drugog svjetskog rata. U 20 sati i 30 minuta sa platoa Brda Gorica bit će izvršena počasna artiljerijska paljba koju je naredio crnogorski predsjednik. Uprava policije najavila je da će snimati večerašnji skup. Na Dan pobjede oči javnosti tradicionalno su uprte ka Rusiji, u kojoj je centralni događaj vojna parada na Moskovskom crvenom trgu. Ovogodišnja parada najveća je u istoriji. Učestvovalo je više od 15.000 ljudi, uključujući predstavnike oružanih snaga, zajednice nezavisnih država i jedinice drugih zemalja. Ruski predsjednik Vladimir Putin poručio je da je zadatak Rusije da spriječi svjetske prijetnje na neblokovskom osnovu i da će se samo tada obezbijediti mir na planeti. Velika vojna parada u Moskvi počela je uz zvuke poznate ruske koračnice, a početak su označila zvona sa kule istočnog krila u Kremlju. Gosti na paradi bili su lideri 27 stranih država. Brojni zapadni zvaničnici nisu došli u Moskvu jer se ne slažu sa ruskom aneksijom Krima i osuđuju Rusiju za učešće u ukrajinskom konfliktu. Iz regiona su učestvovali predstavnici Srbije, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Trgom je prodefilovalo oko 1.500 ruskih i 300 stranih vojnika, među kojima i vojnici iz Srbije. Vojne tehnike bilo je 1.5 put više nego prošle godine, ukupno 200 jedinica. U avijacionom dijelu učestvovala su 143 aviona i helikoptera ratnog vazduhoplovstva Rusije, duplo više nego lani. Kako prenose agencije, defilovanje vojnika svečanim maršom održano je u više od 150 naseljenih mjesta Ruske federacije. Ministar spoljnih poslova Njemačke, Frank-Walter Steinmeier, je u Volgogradu, bivšem Staljingradu, gdje su sovjetske snage odnijele ključnu pobjedu nad nacistima, uputio izvinjenje za patnje koje su Njemci za vrijeme Drugog svjetskog rata nanijeli tom gradu i cijeloj Rusiji.
Danas je i Dan Evrope koji se obilježava na dan kada je prije 64 godine tadašnji francuski šef diplomatije Robert Schuman postavio temelje za stvaranje Ujedinjene Evrope. Schumanov plan se danas smatra začetkom procesa evropskih integracija, a Schuman ocem današnje Evropske unije. Predsjednik Evropskog parlamenta Martin Schulz poručio je povodom Dana Evrope da je Ujedinjena Evropa danas svetionik mira i nade i da Evropa ostaje najbolje oruđe za rešavanje izazova i prijetnji 21. vijeka. Premijer Crne Gore Milo Đukanović čestitao je predsjedniku Evropske komisije Jean-Claude Junckeru Dan Evrope, poručujući da je politika proširenja jedna od najboljih politika Evropske unije. Neposredno poslije Drugog svjetskog rata, u vrijeme kada je još vladalo duboko nepovjerenje između vjekovnih neprijatelja Francuske i Njemačke, Schuman je objavio dokument koji će ostati zapamćen kao Schumanova deklaracija, u kojem je predložio formiranje Evropske federacije kao sredstva za očuvanje mira. Prijedlog je doveo do stvaranja Evropske zajednice za ugalj i čelik, prethodnice Evropske ekonomske zajednice, odnosno današnje Evropske unije. U čestitki predsjedniku Evropske komisije Jean-Claude Junckeru, crnogorski premijer Milo Đukanović istakao je da je Crna Gora ponosna na svoju ulogu u antifašističkoj borbi, da je privržena evropskim vrijednostima i idealima kao država koja posvećeno ispunjava svoje obaveze u pregovaračkom procesu za članstvo u Uniji. Sumirajući rezultate integracija Crne Gore između dva dana Evrope, predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić i ambasadori zemalja Evropske unije i NATO istakli su da je u ovoj fazi evropskih integracija uglavnom zaokružena zakonska infrastruktura i da treba preći u institucionalnu i fazu strukturalnih promjena. Kako su naveli, prioritetni zadaci sada su sprovođenje vladavine prava i zaustavljanje negativnih ekonomskih tendencija. Proces pristupanja Evropskoj uniji nije i ne smije biti projekat za elite, poručio je šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Mitja Drobnić, navodeći da je važno nastaviti i intenzivirati tempo reformi, kako bi građani već sada osjetili boljitak u kvalitetu života. On je agenciji Mina kazao da se ne treba toliko fokusirati na sami dan pristupanja, dodajući da taj dan neće donijeti preko noći neke magične koristi, jer se danom pristupanja građani Crne Gore neće probuditi u nekoj drugoj zemlji. Dan u regionu obilježile su slike nemira u Makedoniji. Trojica makedonskih policajaca povrijeđenih tokom akcije protiv naoružane grupe u Kumanovu preminuli su u bolnici u tom gradu, saznaje televizija N1. U Kumanovu od jutros traje oružani sukob policije i zasad nepoznate velike i naoružane grupe. Skopski mediji javili su da je u akciji ranjeno 15 policajaca. Dio povrijeđenih je zbrinut u Kumanovskoj bolnici, dok su teže ranjeni hitno prebačeni u Skoplje. Društveni mediji preplavljeni su objavama građana Makedonije, u kojima se navodi da su oko 3 sata ujutro napad izvršili kosovski teroristi, koji su htjeli da dignu u vazduh zgradu opštine u Kumanovu. Procjenjuje se da je naoružanu grupu činilo između 50 i 70 osoba. Nekoliko njih je ranjeno, a ostali se skrivaju i pregrupišu, pišu iz Makedonije. Pomoćnik makedonskog ministra policije Ivo Kotevski apelovao je na građane da budu smireni, dodajući da ministarstvo policije razmatra načine za razbijanje naoružane grupe u kumanovskom naselju Divo, gdje, kako je rekao, u najvećem broju žive Albanci. Lider Albanske demokratske unije integracija, Ali Ahmeti, izjavio je da događaji u Kumanovu nikako nisu strateško opredjeljenje Albanaca u Makedoniji, na Kosovu i u Albaniji i da destabilizacija bilo koje države regiona nije u interesu albanskog naroda. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović saopštio je da su na granicu sa Makedonijom upućene dodatne bezbjednosne snage i da je u kopnenoj zoni bezbjednosti pojačano prisustvo pripadnika žandarmerije. Objavljeno je da je oko 450 pripadnika žandarmerije raspoređeno u kopnenoj zoni bezbjednosti uz administrativnu liniju sa Kosovom i Metohijom. Zbog situacije u Makedoniji, srpski premijer Aleksandar Vučić zakazao je za sutra vanrednu sjednicu Biroa za koordinaciju službi bezbjednosti. Vojnu neutralnost Crne Gore podržava 51% građana, dok 32% vjeruju da država treba da postane dio nekog vojnog bloka, pokazalo istraživanje koje je za potrebe vlade uradila agencija Ipsos, piše Dan.
Koncept neutralnosti je utopijska ideja koja bi u slučaju Crne Gore značila nebezbjednost i negarantovanje sigurnosti građanima, ocijenio je načelnik generalštaba vojske Crne Gore Dragan Samardžić. On je kazao da ne zna kakav tačno koncept neutralnosti zagovaraju protivnici članstva u NATO, navodeći da su u slučaju Crne Gore neprimjenljivi modeli koje imaju neke evropske zemlje. Državni dug Crne Gore na kraju prvog kvartala je iznosio oko 2 milijarde i 440 miliona eura ili skoro 69% bruto domaćeg proizvoda, pokazuju podaci Ministarstva financija. To je u odnosu na kraj marta prošle godine rast od 25%. Od ukupnog duga na unutrašnji se odnosi 11,2%, a na spoljni 57,7% BDP-a. Peta redovna sjednica Crnogorskog parlamenta bit će održana 14. maja, kada će poslanici razmatrati 24 tačke dnevnog reda, među kojima je najviše zakona koje je predložila vlada. Privredni sud će se do 8. juna izjasniti o tužbama bivšeg ruskog vlasnika kombinata aluminijuma, CEAC-a i N Plus grupe protiv KAP-a i Uniproma, koji sada upravlja tom kompanijom, pišu vijesti. Dvije parnice u kojima CEAC i N Plus grupa traže poništenje ugovora o prodaji imovine kombinata okončane su juče. Služba za odnose s javnošću kabineta predsjednika Srbije Tomislava Nikolića reagovala je na pisanje medija u regionu koji su, kako se navodi u saopštenju, izdvojili iz konteksta izjavu Nikolića o gasovodu Turski tok. Uvidom u integralnu izjavu jasno je da predsjednik nije rekao da tog projekta neće biti, već da bi taj gasovod mogao obezbijediti energetsku stabilnost Srbije. Nikolić je kazao da bi Srbija imala veće troškove od Turskog toka nego od realizacije projekta Južni tok, dodaje se u saopštenju. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović izjavila je, gostujući na Hrvatskoj radioteleviziji, da je ona vrhovni komandant Oružanih snaga Hrvatske i da hrvatska vlada ne može sama da donese odluku da li će vojna parada povodom 20. godišnjice operacije Hrvatske vojske i policije Oluja biti u Zagrebu ili u Kninu i kada. Predsjednik koalicije udruženja izbjeglica Miodrag Linta ocijenio je da odluka vlade Hrvatske o osnivanju odbora za obilježavanje 20-godišnjice vojno-policijske akcije Oluja predstavlja antievropski čin. On dodaje da je Hrvatska jedina država Evropske unije koja skoro dvije decenije slavi zločin nad dijelom svojih građana i apelovao na Evropsku komisiju i Evropski parlament da ne dozvole da jedna njena članica slavi takav masovni zločin. Dva broda njemačke mornarice danas su spasila skoro 400 migranata koji su pokušali da pređu Mediteran i domognu se Evrope. U prvoj operaciji njemački brod Hessen pritekao je u pomoć migrantima južno od italijanskog ostrva Lampedusa i potom počeo da ih evakuiše. Nešto kasnije i brod Berlin spasao je grupu od oko 180 ljudi na 170 km od obale Libije, prenosi France Press. Južna Koreja upozorila je Sjevernu Koreju kojoj je prijeti napadom na podmornice da to ne čini. Ukoliko Sjeverna Koreja ne uzme za ozbiljno ova upozorenja i nastavi sa provokacijama, prikladno ćemo odgovoriti, kazao je portparol Ministarstva odbrane Južne Koreje Kim Min-seok. Skandal zbog udruženog njemačko-američkog špioniranja evropskih zvaničnika potvrđuje koliko su velike razmjere međunarodne špionaže, kaže Edward Snowden. Kako je rekao za njemački Spiegel, masovna špionaža je realnost, industrijska špionaža se praktikuje, a obavještajne službe rade bez kontrole predstavnika naroda i pravde. Snowden je bivši saradnik Američke nacionalne bezbjednosne agencije koji živi u egzilu u Rusiji od 2013. godine, pošto je objelodanio masovne programe špionaže te agencije u saradnji sa evropskim saveznicima, prenosi France Press. Četiri osobe danas su poginule kada se na glavni autoput u Atlanti u Sjedinjenim Američkim Državama srušio mali putnički avion, zbog čega je na toj prometnoj saobraćajnici izbio požar. Avion se srušio neposredno po polijetanju, prije pada zakačio haubu jednog kamiona, a svjedoci navode da zbog požara niko nije mogao da dopre do olupine i pomogne ljudima u letjelici. Egipatski vrhovni savjet za antikvitete odobrio je ponovnu izgradnju Aleksandrijskog svetionika, jednog od sedam čuda antičkog svijeta. Svetionik izgrađen 280. godine nove ere, nekada je bio visok oko 137 metara i stotinama godina bio je jedna od najviših građevina na svijetu.
Teško je oštećen u seriji zemljotresa koji su pogodili Aleksandriju od 3. do 12. vijeka, a konačno je uništen u 15. vijeku. Na redu su sportske aktuelnosti. Duelom na škveru između Jadrana i Budve večeras počinje finalna serija Crnogorskog vaterpolo šampionata. Titulu brani tim Vladimira Gojkovića, koji je prošle sezone u finalu bio bolji upravo od Budvana, a koji će i sada imati prednost domaćeg bazena. U regularnom dijelu sezone oba tima ostvarila su po jedan trijumf. Jadran je slavio pred svojim navijačima ubjedljivo 14:6, dok se Budva nedavno revanširala na svom bazenu 12:11. Titulu će osvojiti ona ekipa koja prva stigne do dva trijumfa. Naredni meč igra se u Budvi u srijedu, a eventualna majstorica naredne subote u Herceg Novom. Večerašnji meč počinje u 19 sati. Pratili ste vijesti. U emisiji koja slijedi pogledajte kako je Dan pobjede obilježen u Boki, kao i ostale novosti koje su obilježile dan za nama u zalivu. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.